Danas ispred Skupštine razgovaramo sa Rankom Miroslivićem i Mirislavom Radlovićem, zapravo možete reći bivšim radnicima Kosmosa koji su ispunili uslove, ali ne mogu da odu u penziju. Danas, nažalost, vi nemate uplaćene doprinose, imate ispunjene uslove, ne možete otići u penziju. Da li danas imate ikakva primanja? Gdje ste vi danas? Nikako. A gdje ste danas, izvinite? Niste u Kosmosu, zašto više ne radite? Pa ne radim zato što sam ispunio uslove, međutim, oni mene na ulicu izbacio. Ko? Direktor. Vještica? Jeste. Kada? Pa 1.7.2020. godine. I šta vam je rekao? S kojim dokumentom, s kojim obrazloženjem? Pa rekao mi on da će mu platiti doprinose da mogu stvariti pravo na penziju. Međutim, do dan danas nije uplatio. 11 godina nije uplaćeno. Koliko imate duga? Skoro 30.000, ali tako nešto? 28.000? Ne, 27.960. Jeste li se obraćali, zbog čega PIO neće da vas penzioniše sa tim godinama koje imate uplaćene doprinose, pa da imate smanjenu penziju? Ne možemo, zato moram imati 65 godina. A koliko vi imate godina? Pa ja imam 61. 14.7. 61. godine. A imate ratni staž, pa onda imate godine, 40 godina staža? 40 godina, 3 mjeseca. I Kosmos je javno preduzeće. Da li ste se obraćali ikom vladi, bilo kome drugom, da vam poveže radni staž? Poreskoj upravi sam se obraćao, međutim, nikakvi odgovora nisam dobio. Imam odgovore koje je Poreska uprava kao da odnosno da je on uplatio doprinose, ali Poreska uprava nije proknjižila na PIO. A je li uplaćeno? Pa, navodno, po njegove priče da je uplaćeno, ali Poreska uprava ima iz Poreske uprave papir gdje nije uplaćeno, gdje on nije uplatio, ali on kaže da je uplatio, Poreska uprava da nije. Imaju, znači, papiri, ima sve. Koliko dugo ste se borili za Republiku Srpsku? Pa cijelo vrijeme sam bio u Kosmosu, nisam bio na ratištu, cijelo vrijeme sam bio u Kosmosu. To je vojna namjenska industrija? Jeste. Kako je stanje sada u Kosmosu? U državi. Kako je sad stanje u Kosmosu? Koliko je ostalo tamo radnika? Pa negdje možda 80 radnika. Koliko vas je bilo prije rata? Pa prije rata bilo je 1.500 radnika. Koliko kasnije plata? Kad ste platu primili posljednju? Dok ste radili? Imate li duga za plate? Pa imam dug, ali ja sam dug na plati. Sad je problem samo što ne možete otići u penziju. Ne mogu otići u penziju. Nisam ja sam, nas ima 35 ljudi. Jeste li nekad organizovali neke proteste, pokušali, bilo šta? Pa ništa nismo. Ja sam išao preko Ombudsmana za ljudska prava i on je se obraćao i Poreskoj upravi, obraćao se i gospodinu Vještici, međutim nikakvi konkretni... Inače, Vještica bio direktor propalog Nikole Tesle prije nego što je došao u Kosmos. Pa mislim da. Hoćete reći kakav je vaš problem, šta ste? Ono što je meni, znači ja sam morao napustiti Kosmos isto zbog neisplaćenih plata i sad uskoro, znači ima prvi uslov za odlazak u penziju, znači ima preko 43 godine penzionog staža, a za godinu je nešto, ispunjavam i drugi uslov, znači 60 godina života. Ono što je meni simptomatično, postoje neka rješenja, pošto sam ja napustio Kosmos, pa nisam znao da postoji program restrukturiranja, pa sam tražeći da mi se uplati došao do informacija da je znači 2017. u februaru mjesecu donesen program restrukturiranja koji su prihvatili radnici i radnici oba sindikata i koji je potpisao, koji je vodio znači sudija Milijević i u tome je učestvovao i gospodin Radivojac. Nedavno sam saznao, znači, prvo, da je došlo do izmjene toga rješenja o restrukturiranju, ja pretpostavljam bez znanja i saglasnosti, znači, ljudi iz oba sindikata, gore imaju dva sindikata. I ta izmjena 80 je radnika, dva sindikata. Bilo ih je više. U momentu kad se podijeli, bilo je 200 i nešto. Kada je Vještica došlo, onda je to krenuo da kreše polako. Znači, u 6. mjesecu su oni donijeli izmjenu gdje prolongiraju obaveze uplate. To je trebalo biti završeno zaključno sa 2020. godinom, sad su to produžili na 2027. Znači za neki 7 godina su produžili taj rok da se izmire obaveze prema radnicima. U međuvremenu sam saznao da je gospodin Radivojac
znači koji je učestvovao u izradi ovog programa. A koji on? Koja je njegova funkcija? On je stručnjak da li za stečaj ili ne znam, ja znam da našla sam podatak da predaje na ekonomskoj fakulteti. I on je učestvovao u izradi ovog programa restrukturiranja sa Vješticom i ostalim ljudima. A nedavno sam saznao da je on sad gore eksterni revizor u kosmosu. Znači, pogledajte sad tu kod jednog... Sukob interesa. Koliko imate vi duga? Preko 7 godina. Znači, ne znam koliko je to novčano, ali preko 7 godina neuplaćeni doprinosi. Jeste li tužili vi kosmos? Pokušao sam na redovni postupak da dođe do rješenja, pa sam se obraćao upravi. Ignorisali su me, pa sam se obratio ovoj agenciji za mirno rješavanje sporova. Zadnje obraćanje je bilo Ombudsmanu za ljudska prava i očekujem još uvijek neke odgovore, jer do nekih podataka ne možete doći. Čak i oni ne mogu doći, a to je tipa da su oni uplatili. Da li se išta sad proizvodi? Radite li šta? Vi ste se bavili namjenskom industrijom, da li sad bilo šta radite? Malo imam sad kontakata, jer van sam te priče imam da kažem ono... A šta inače radio? Ko smo se za javnost, čisto da znam? Ko smo si radio, znači osnovna djelatnost je bila remont radarskog raketnog sistema. Tu smo imali postave sa strancima, recimo ja sam zadnji put radio baš prije odlaska iz kosmosa, radili smo mornarički program, sredstva koja su prodata Egiptu 2005. 6. i 7. A ko je prodao? Pa to je, u to vrijeme to je vojska Srbije i Crne Gore, kad je ugašen dole remontni zavod Tivat, tada je to rasprodato, poslije toga došlo do razvoja. Kad je krenuo, možemo reći, brodolom i teško stanje u firmi? Je li prije Vještice ili sa njegovim dolaskom? Prije Vještice. Ja sam bio član nadzornog odbora i član komisije koja je još u vrijeme direktora... A koje godine kreće brodolom? Koje je to godine prilike? Onog momenta kad je to bila vojna firma i kad je praktično prestala nadležnost Beograda. Znači, to je već, može se reći, za vrijeme rata i poslije rata. Ali za vrijeme rata došlo do promjene direktora i onda polako, da kažem, kreće erozija. Hvala vam puno, postavit ću vam pitanje na skupštini. Ne možemo snimiti partiju dokumenta. Možete li vi samo na skupštini, dobijete vi sve ove papire da pogledate? Ukrni, tu stiški, ko se mi čujemo u telefonu. To znači, imaju tu svi radi iz kosmosa. Gdje sam? Da. Međutim, cifra ovdje piše 18.000 na...